Danas je, posle duge i teške bolesti, preminuo biznismen Sreten Karić. Sreten je bio najstariji brat u porodici Karić, pored Bogoljuba, Dragomira i Zorana. BK Grupa je saopštila da će Sreten biti sahranjen u sredu, 3. maja, na Novom groblju u Beogradu, a sutra će porodica u vili Jelena od 10 časova primati saučešće. Sreten je rođen 1948. godine u Peći, a bio je jedan od osnivača BK kompanije. Bio je oženjen Slavicom, imao je 4 dece, sinove Gorana, Bojana i Stefana i ćerku Gordanu. Ovim putem porodici Karić izjavljamo saučešće.